Dana 19. juna po starom, 2. jula po novom kalendaru, naša sveta crkva slavi svetoga apostola Judu, ne Iskariotskog, nego sina Josifova i Salamina. Uz ovoga svetog apostola danas slavimo svetog Pajsija, svetog Jovana i svetoga Zosima. Njihovim svetim molitvama, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Najprije slušamo žitije svetog apostola Jude, jednog od 12 apostola, sina Josipa i Salomine, a brat Jakova, brata Gospodnjeg, sa Salomom ćerkom Angeja, sina Barahima Zaharina. Imađaše Josip drvodelja 4 sina, Jakova, Josiju, Simona i Judu. Ova Juda naziva se ponekad Juda Jakovljev. Poznamenitijem od sebe bratu svome Jakovu. Svoju poslanicu sveti Juda počinje ovako. Od Jude Isusa Hrista sluge, brata Jakovljeva. Iako se on mogaše nazvati bratom Gospodnjim, koliko Jakov, on to ne činjaše iz smirenja i stida, jer u početku on ne verovaše Hristu Gospodu. I kada starac Josif pre smrt htede Isusu dati deo svoga imanja, kao i ostaloj deci svojega, svi se tome usprotiviše, pa i Juda. A samo Jakov dragovoljno odeli deo od svoga dela i to nameni Isusu. Još se Juda naziva i Levijem i Tadejem. Ima još jedan Tadej od 70 apostola, no ovaj Tadej ili Juda bio je jedan od velikih apostola. Propovedao je evanđelje po Judeji, Samariji, Galileji, Idumeji, Siriji, Arabiji, Mesopotamiji i Jermeniji. U Edesi gradu Avgarovom dopunio je propoved onoga drugoga Tadeja. Kada propovedaše u predelima oko Ararata, bi uhvaćeno neznabožaca, raspet na krst i strelama ubijen, da večno caruje u večnom carstvu Hrista Gospoda. Rekosmo da nas slavimo svetog Pajsija, misiras po rođenju i jeziku. Po jednom viđenju u snu, majka ga zavetova na službu Bogu. Kao mladić dođe pred Pambu i ovaj ga primi za učenika i za saučesnika i saučenika prepodobnom velikom Jovanu Kolovu, koji i opisa njegovo žitije. Na radost svom duhovnom ocu Pajsije prilagaše trud trudu, podvig podvigu. Više puta javljao mu se prorok Jeremija, koga je on naročito voleo i češće čitao. Javljaju mu se često i angeli Božji i sam Gospod Hristos. Mir tebi, vozljubljeni ugodniče moj, rekao mu je jedanput Gospod Hristos. Po velikoj blagodati od Boga Pajsij imao naročiti dar uzdržavanja od djela. Često nije okušavao hleb punih 15 dana. Još češće, mnogo češće po nedelju dana, a jednom je po svedočenju njegovoga pisa žitija, svetog Jovana Kolova, 70 dana proživeo ne okusivši ništa. Imao je veliku borbu sa duhovima zlobe, koji su mu se javljali, ponekad onakvi kakvi jesu, a ponekad prerušeni u vidu anđela, prostite. No, blagodatni sluga Božji nije se dao nikada obmanuti i prelestiti. Bio je prozorljivac, čudotvorac, znamenit po svemu u Misiru. Preselio se u večnost 400. godine. Prepodobni Isidor Pelusiot preneo njegove svete mošti u svoju obitelj i tu ih česno sahranio. Danas slavimo i svetog Zosima.
vojnik rimski u vreme cara Trajana. Hrabro ispovedao svoju veru u Hrista, u čega je pretrpio ljute muke. U sred muka čuo se glas sa neba: mužaj se, Zosime, i krsti se, ja sam s tobom. Angeli Božji javili mu se u tamnici. Posle mnogih muka, posečen sekirom 116. godine. I danas slavimo, kao što rekao smo, svetog Jovana, prepodobnog Jovana Otšelnika. Podizavao se u 6. veku blizu Jerusalima. Podvigom dostigao toliko visoki stupanj čistote i sile, tako da mu su se zverovi pokoravali. U dubokoj starosti upokojio se u Gospodu 586. godine. A himnu dana sveti vladika Nikolaj posvetio je svetom Pajsiju. Pajsije veliki od mladih nokata za sobom zatvori od svih želja vrata. Duh dizaše Bogu, toj jedinoj želji, koji svi veliki drevni svetitelji. Pitahu monasi divnoga Pajsija, koja dobrodetelj većma Bogu sija. Ona što se krije, reče im Pajsije, a koje se javlja, Bogu mila nije. Kad Pajsije Boga životom proslavi, proslavljeni Gospod Hristos Pajsiju se javi. Mir ti, ugodniče, šta želiš, reci mi. Po želji bit će ti, poprosi i primi. Kada ove reči od Gospoda začu, Pajsije, ko dete, predade se plaču. O, Gospode blagi, čovek sam pregrešan i zbog greha mnogih mnogo neutešan. Po tvojoj milosti grehe mi oprosti, sve što greših, Bože, od rane mladosti. I silu mi daruj za buduće vreme, da od novih greha ne tovarim breme. Da do konca svoga volju tvoju primim, ljubavlju sve veću spram tebe, da gorim, da do konca svoga volju tvoju tvorim. Ispuni mu Gospod ovu mudru želju i blagoslov dade svome svetitelju. Posle himne sledi rasuđivanje. Pitaše jednom inoci Pajsija velikog: reci nam, oče, reč o spasenju i kako treba da mi živimo po Bogu. A starac im odgovori: idite i držite zapovesti Božje i čuvajte predanja svetih otaca. Predanje otaca to je iskustvo svetitelja u oblasti duhovnoj, iskustvo ogromno od blizu 2000 godina. Iskustvo mnogih stotina i hiljada svetih ljudi i žena. Kakvo prebogato stovarište mudrosti, kakva nepregledna hrpa dokaza svake istine Svetoga pisma. I sve to blago, sva ta mudrost, sve te dokaze, sav taj opit, možete misliti, protestanti su odbacili. O bezumlja, neiskazanog, o prosjačke siromaštine. A danas, rođeni moji, sozercavamo čudesno iseljenje 2 slepca, i to prvo. Kako 2 slepca vapijahu ka Gospodu: pomiluj nas, Gospode, sine Davidov. Kako se milostivi Gospod dohvati očiju njihovih i oni progledaše. Kako sam i ja grehov zaslepljen, kako i ja mogu progledati ako zavapim Gospodu da me se dohvati. Na kraju beseda dana o osveti i o osvetniku. Ne govori vratit ću zlo, čekaj Gospoda i sačuvat će te. Priče Solomonove, 20. glava, 22. stih. Ne sveti se,
ne vraćaj zlo za zlo. Dosta je zla od suseda tvoga. Ako mu vratiš zlo za zlo, udvostručit ćeš zlo u svetu. Ako li mu ne vratiš, ono još može pokajanje sagoreti svoje zlo i tako ćeš ti trpljenjem svojim, praštanjem svojim smanjiti poplavu zla u svetu. Ne sveti se, ne vraćaj zlo za zlo. Čekaj Gospoda, on vidi i pamti. U svoje vreme uznaćeš i ti i tvoj zlotvor, da Gospod vidi sve i pamti sve. Pitaš se, šta sam učinio time što nisam vratio zlo za zlo? Učinio si najmudrije delo što si mogao učiniti u svome životu. Naime, ustupio ti svoju borbu jačem od sebe. I jači od tebe će se pobedonosno boriti za tebe. Ako stupiš u borbu sa zlotvorom, možeš biti pobeđen od zlotvora. No Bog nikada ne može biti pobeđen. Ustupi dakle svoju borbu nepobedivome, pobedonosnom, nepobedivom Gospodu, pa onda strpljivo čekaj. Nauči se od malog deteta, kada dete malo bude napadnuto od nekoga u prisustvu svoga roditelja. Ono ne vraća napad za napadom, nego gleda svoga roditelja i plače. Ono zna da će ga roditelj zaštititi. Kako onda da ti ne znaš ono što malo dete zna? Tvoj nebeski roditelj je neprestano uz tebe, kraj tebe. Zato ne sveti se, ne vraćaj zlo za zlo, nego gledaju roditelja svoga i plači. Samo tako osigurat ćeš pobedu sebi u sukobu sa zlim silama. O, Gospode svesilni, koji si rekao, moja je osveta, zaštiti nas svemogućom rukom tvojom od nepravednika, od zlobnika i uzdrži ruku našu od osvete. Usavetuj nas duhom tvojim svetim da je veće junaštvo otrpeti nego osvetiti se. Tebi slava i hvala vavek. Amin.